mladi ljudi su budućnost ove zemlje. Ali njihovi glasovi je dopiru dovoljno duboko. 23.6.5.2019. održavaju se izbori za Europski parlament. Odaberimo ono što mislimo da je najbolje za nas, te za našu zemlju. Jer svi smo mi različiti jedinstveni na svoj način. Ali spajanje naših ideja, stavova i misli, mi možemo stvoriti bolji svijet. Izađimo na izbore. Jer pola sata našeg dana je korak bliže sjajnoj budućnosti naše zemlje. Budimo promjena.